Ja sam Hazim Ujčinović, producent Bosanskog kulturnog centra i producent na projektu Kuća bez vrata, pozorišnom projektu koji je rađen dramaturški prema motivima pripovjetke Nedžada Ibrišimovića Kuća zatvorenih vrata. Sjajnu adaptaciju ovog teksta uradio je Gradimir Gojer, koji je ujedno i reditelj predstave. U projekat smo ušli još u januaru mjesecu, a već u maju, odnosno u junu mjesecu smo radili casting za glumce. Htjeli smo da Bosanski kulturni centar bude jedinka kada se rade ovakvi projekti, posebno od bosansko-hercegovačkog značaja, kakav je i sam Nedžad Ibrišimović. Pa smo pravili castinge da bi dali priliku ljudima koji nemaju priliku igrati u već postojećim pozorištima, koji nisu u ansamblima ili u podjelama. Napravili smo podjelu prema riječima i reditelja i ekipe, svi su za sad predzadovoljni i slažu se. Nadamo se da će predstava biti gotova, odnosno projekat da će biti gotov do polovine, odnosno druge polovine septembra mjeseca i svi željno očekujemo da ugledamo Nedžadovu riječ i Nedžadovo djelo na sceni Bosanskog kulturnog centra, a samim tim i na scenama širom Bosne i Hercegovine, Balkana pa i Evrope.